Jedan pacijent otpušten je sa infektivnog odeljenja dok su još četiri otpusta iz privremene COVID bolnice Novopazarska banja, saopštio je štab za vanredne situacije. Kako se navodi, u protekla 24 sata dva pacijenta su primljene na lečenje, pa se tako na infektivnom odeljenju leči 25 pacijenata, dok je u Novopazarskoj banji hospitalizovano 5 lica. Na respiratorima se nalaze dva pacijenta, a troje na high-flow ventilaciji. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi Pazar je 69, od čega je 39 prvih i 30 kontrolnih pregleda. U Novi Pazar su u protekla 24 sata pristigli rezultati od 114 PCR testova, građana od kojih je 22 potvrđeno prisustvo virusa korona. Od tog broja 15 inficiranih je iz Novog Pazara, 4 iz Raške i 2 iz Tutina.